Do kraja dana iznad Srbije biće samo slabe oblačnosti pa će se u većem delu zemlje zadržati suvo vreme. Međutim, uveče i tokom noći ponovo jače na oblačenje s kišom, a na višim planinama i sa susnežicom i snegom. Do kraja dana temperatura do 12 stepeni, a drugog dana vikenda nešto svežije. U Srbiji u narednim satima uglavnom suvo. Uveče jače na oblačenje s kišom, na planinama sa snegom. Tokom večeri i noći u Košavskom području jugoistočni vetar će biti u pojačanju. najvišja dnevna temperatura od 7 do 12 stopinj.